Najveće i najduže agencijsko istraživanje društvenih medija koje 6 godina unazad sprovodi Universal McCann, drugi put za redom obuhvatići Srbiju, a lansiranje Wave 6, kako glasi naziv ovog istraživanja, odigralo se u sali Beogradske filharmonije 8. juna. Wave obuhvata 62 zemlje, odnosno 43% svetske internet populacije i pruža odgovore na pitanja kao što su zašto malo brendova koristi društvene medije na pravi način? Da li like zaista znači mnogo? Može li da se izmeri uticaj društvenih medija na biznis? Da li je televizija budući društveni medij? Zašto potrošači više vole brend na društvenim medijima nego kompanijske sajtove? Puno ime ovog istraživanja je Wave 6, The Business of Social, Social Media Tracker, a u našoj zemlji ga sprovode agencije Universal Media i Fast Bridge. Na zvaničnom lansiranju Wave 6 istraživanja o društvenim medijima, njihovom značaju, ekspanziji i trendovima govorili su Andrej Žak, direktor marketing Carlsberga Srbija, Sara Brajović, modna blogerka, Nebojša Radović, poznati domaći bloger i Milica Marković, direktorka sektora za odnose s javnošću Telekoma Srbija. Telekom Srbije dosta pažnje posvećuje komunikaciji na društvenim mrežama, pre svega jer imamo milione korisnika naših usluga i servisa i važno nam je, oni su prisutni na društvenim mrežama, želimo da komuniciramo sa njima. Naša komunikacija putem ovog medija se može u 3 pravca kanalisati. Prvo, želimo da informišemo korisnike, želimo da sa njima ostvarimo interakciju, želimo da ih zabavimo, odnosno zadržimo, da oni i pored tog početne eksplozije lajkova koja se dešava svaki put kada jedan brend dođe i otvori svoju profil stranicu na Facebooku, recimo, mora da se radi na tome. Ono što jeste naša ideja i naš cilj je da stvorimo jedan prostor u kojem će se korisnik osjećati udobno da komentariše na naše usluge i na osnovu čega ćemo mi imati taj feedback od njega kako da unapredimo naše poslovanje. Kada su istraživanja poput Wave-a u pitanju, ona su izuzetno značajna za kompanije i njihove brendove s obzirom da na pravi način mogu da ispitaju raspoloženje korisnika, njegove navike na društvenim mrežama i u kojim pravcima se to kreće i dalje razvija. Tako i mi, na osnovu takvih istraživanja, oblikujemo naše komunikacijne poruke, kreiramo naše komunikacijne strategije i na kraju još samo saradnja sa Universal Medium i Fast Bridge-om traje već nekoliko godina. Uspešno smo sarađivali s njima, u svakom slučaju izuzetno cenimo ovakav način doprinosa komunikacijnoj industriji generalno. Što se tiče istraživanja koje je na uzorku od 500 internet korisnika starosti između 16 i 54 godine sprovedeno u oktobru prošle godine, a koje je za temu imalo digitalne i društvene medije, odnosno njihov sve veći značaj za pojedince i kompanije, evo i nekih rezultata. Istraživanje recimo pokazalo da se rast upotrebe društvenih mreža usporio na globalnom nivou, a slično je i u Srbiji. Aktivnost na internetu koja je u Srbiji zastupljena više od svetskog proseka je gledanje videoklipova, i to sa čak 91%. Otvaranje profila na društvenim mrežama zastupljeno je sa 46%, a upravljanje profilima sa 71%. Internet korisnici u Srbiji više vremena provode na internetu nego gledajući televiziju, a televizija i mobilni su podjednako zastupljeni. Jedna od aktivnosti koja opada i na globalnom i na domaćem nivou je blogovanje, sa 76,7 na 49,7%, dok je mikroblogovanje koje u svetu raste, u Srbiji manje zastupljeno nego prošle godine. Što se domaćih internet korisnika tiče, zabeležena je i drastična dominacija društvenih mreža na drugim formatima, kao što su blog, forum ili zvanični sajtovi brendova. Korisnicima je bitnija promocija nego zaštita, pa se lični podaci i dalje dele, a zabrinutost za privatnost iskazalo je 60% domaćih korisnika, dok je globalni prosek 65%.